Ovakvi skupovi na nivou Srbije, kada je reč o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, su i te kako značajni. A ono što je posebno značajno, to je da se po prvi put okružni susreti vaspitača održavaju u Pirotu, gradu koji ima izuzetno dugu, izuzetno kvalitetnu tradiciju predškolske prakse. I meni je konačno drago da su se predstavnici udruženja Rastko, udruženja vaspitača Pirotskog okruga, odvažili na ovaj korak. Pretpostavljam da je razlog kašnjenja sa preduzimanjem ovakvog koraka i organizovanjem ovakvog skupa bila prevelika odgovornost i upitanost da li su u stanju da to iznesu. S obzirom da predškolsku ustanovu čeka Jova Zmaja u Pirotu, kao i ostale predškolske ustanove sa područja Pirotskog okruga, odlično poznajem njihov rad. Ja sam apsolutno sigurna da oni imaju kvalitet da ovu priču iznesu na valjan način do kraja i jako mi je drago da danas počinje, sigurno sam da će se ovo pretvoriti u tradiciju.